Na radost najmlađih stanovnika Šidske opštine, sinoć je šarenim vatrometom otvoreno četvrto dečije kulturno leto, koje će se u narednih 5 dana odvijati pod sloganom Dečije šarenilo. Manifestaciju je zvanično otvorio direktor kulturno-obrazovnog centra Šid Srđan Malešević, a nakon toga mališane su pozdravili članovi Saveta za brigu o deci, koji su se u ulozi organizatora i ove godine pobrinuli za bogat sadržaj. O novinama koje očekuju sve učesnike saopštila je Jasminka Lalić, član Saveta za brigu o deci. Ono što je za ovu godinu, mislim da je prvi put na ovakav način regulisano, a to je da deca dobijaju bedževe, znači baš bedž u jednoj određenoj boji koja je za ovo prvo veče, drugo veče, treće veče, četvrto, peto. Taj bedž je zapravo, da tako kažem, jedna od ulaznica ili nekog obeležja da to dete aktivno učestvuje, što znači ako je maskembal, dete koje je obeleženo bedžom će se i prijaviti za maskembal. Ako je sportsko takmičenje, učestvovaće u sportskom takmičenju. Određena boja i određeni bedž. Na kraju, kada prikupimo bedževe svih boja, deca dobijaju vredne nagrade. I mislim da će ih to obradovati. Bedževi za učesnike su besplatni i preuzeti se mogu na prijavnici uz samu pozornicu. Prve večeri priređen program nazvan je Šarenilo muzike i pokreta. Na letnje pozornici smenjivali su se talentovani mališani kreativne radionice Tamaris Kids iz Kuzmina, dečija folklorna grupa iz Bačinaca, pevači, plesači i muzički izvođači iz Šida i Adaševaca. Došli smo danas na ovu prelepu svečanost gdje učestvujemo već nekoliko godina za redom. Predstavili smo se sa jednom koreografijom Limbo Dance, orkestrom harmonika i našim korićem i jedno prelepo iskustvo i djeca su veoma sretna kad god nastupaju ovdje. Za drugo veče manifestacija najavljeno je šarenilo frizura. Svoju kreativnost izrazit će deca, a modeli će biti odrasli. Potrebno je samo poneti pribor za frizuru, maštu i pozitivnu energiju. U slučaju loših vremenskih prilika, događaj koji će početi u 19 časova biće organizovan u sali Kulturno-obrazovnog centra u Šidu.